U Univerzitetu u Istočnom Sarajevu predstavljen je novi studijski program na trećem ciklusu studiranja ili doktorskim studijama, bioinženjering i medicinska informatika. Riječ je o multidisciplinarnom studijskom programu koji organizuju elektrotehnički, medicinski i mašinski fakultet. Ideja potekla još 2014. u akademskoj 2020-2021. dobit će svoju konkretizaciju. Bioinženjering i medicinska informatika omogućit će svim masterima koji završe medicinski, elektrotehnički ili mašinski fakultet da se upišu na jedinstven studijski program koji će obuhvatiti sve ove oblasti. Jer danas napretkom same tehnologije i medicine ne može se isključiti više ni informatika iz medicine koja se uzima za ranu dijagnostiku, to jest pacijenata, kao i mašinstvo što se tiče nanonauka i nanotehnologija, razvojem raznih implantata, stomatologije, ortopedije, kardiovaskularnih oboljenja itd. Novi studijski program biće veliki izazov i za kandidate i za profesore. Studij je koncipiran na taj način da na prvoj godini, zavisno od profila kandidata koji upisuju, oni koji su doktori, oni će imati osnovne inženjerske predmete da steknu osnovno znanje iz inženjerstva, a s druge strane, inženjeri koji upisuju ove doktorske studije će na prvoj godini imati jedan ozbiljan program upoznavanja sa anatomijom i fiziologijom čovjeka. Doprinos razvoju i realizaciji ovog studijskog programa koji traži znanja i odgovore na kompleksna pitanja u vezi medicine, stomatologije, farmacije i to sa aspekta inženjerstva da će i mašinski fakultet. Istakao bih nekoliko nastavnih disciplina koje će se realizovati dakle okvir ovog studijskog programa, a tiču se mašinskog fakulteta, to su dakle prije svega biomaterijali, zatim biomehanika i dio koji se odnosi dakle na upotrebu robotskih sistema u medicini. Ovakvi programi već postoje širom Europe i svijeta, dobro funkcionišu, a zapošljavanje onih koji završe ove doktorske studije je dobro. Na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu na ovaj studijski program trebalo bi da bude upisano 15 kandidata, po 5 sa sva tri fakulteta.